كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصف تأتيني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi smo prethodno naveli jednu predaja ili jednu istorijsku činjenicu, to jeste da se svaki dan sve više zaoštravala fitna između Muavije, između Alije radijallahu anhu ecmaîn. A u toj fitni su najmanje imale udjela ostale ashabi. Kao što se prenosi od Muhameda ibn Sirina, pa kaže: "Hajatil fitne wa ashabu Rasulillahi asharatul uluf. Falam yahdhurha minhum mi'a." Kad se fitna proširila na ummet, u tom vremenu bilo je desetine hiljada ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a u fitni nije učestvovala stotina. Neki kažu ni 30. Ili u predaji od Hakema od Abdurrahmana ibn Abi Lejle, pa kaže: "Na Sifinu je bilo 70 učesnika od Bedra." A on kaže, odgovori: "Kezebe Ebu Šejbe." Slagao je, kaže, Ebu Šejbe. To jeste, nije ni toliko učestvovalo na Sifinu od ashaba. Što se tiče Alije radijallahu anhu, kada je završio Alija radijallahu anhu sa borbom oko Deve, kada je ispratio Aishu radijallahu anha u Meku, on je krenuo iz Basre prema Kufi. Pa mu je rečeno da osjedne u Bijeloj palači. On je rekao: "Omer nije volio da osjede u Bijeloj palači." Kaže: "Neću ni ja." Kada je došao do mjesta Rahbe, tu je klanjao u velikoj džamiji dva rekjata, a onda se, kaže, obratio ljudima, posjećujući ponovo na dobro, odvraćajući od zla, pohvalio stanovnike Kufe, a onda je poslao namjesnicima, kao što je bio Džerir ibn Abdullah, namjesnik Hamezana, još u vrijeme Osmana radijallahu anhu, Ešasu ibn Kajsu, dok je bio namjesnik u Azerbejdžanu, poslao im pisma da traže prisegu od stanovnika ovih vilajeta. A onda je, kaže, odlučio se da pošalje pismo i Muavije radijallahu anhu. Pa mu Džerir ibn Abdullah kaže: "Ja ću otići kod njega, ja je Emirul Muminin. Ja sam dobar sa njim, dakle imam dobre odnose sa Muavijom. Pa ću, kaže, od njega donijeti prisegu." Kaže Eštar: "Nemoj ga, kaže, slati Emirul Muminin. Ja se, kaže, bojim da ga ne ponese njegova strast." Kaže Alija: "Pusti ga, ja ću ga ipak poslati." Pa je Džerir ibn Abdullah otišao kod Muavije radijallahu anhu. Pa je Muavija zatražio od Amra ibn Asa i ostalih velikana Šama da mu dadnu mišljenje o tome kako da odgovori Aliji radijallahu anhu preko Džerira ibn Abdullah. Ono što, oko čega se složili, dakle, na samom početku, jeste od, i ono što su prije tražili, to jeste da se predaju ubice Osmana radijallahu anhu u Arda. Kaže, kad se vratio Džerir ibn Abdullah, Ali saopštio mu, dakle, o čemu se radi, odnosno da ovi ustrajavaju svojim zahtjevima. Eštar reče Ali: "Kaj tako me Allaha, da si mene, kaže, poslao, ja bi ti, kaže, donio od Muavije vijest koja ti odgovara." Kaže njemu Alija: "Ja da sam tebe poslao Muaviji, ne bi se ti više nikad vratio." Dakle, Muavija bi te, kaže, ubio zbog Osmana rada Anhu, jer ti si imao udjela u ubistvu Osmana. Kaže, zatim je Alija radijallahu anhu izašao iz Kufe, okupio vojsku, krenuo prema Šamu, odsjeo mjesto na Hila, a u Kufi ostao Ebu Mesuda, Ukbe ibn Amira, el-Bedrija, el-Ensarija, radijallahu anhum, ecmaîn. Neki su tražili da li je da on ostane u Kufi, da ne ide, da se ne bori, odnosno da ne ide uopće prema Muaviji, nego da pošalje vojske. Međutim, on je ustrajao u tome da on predvodi vojsku prema Šamu. Kad je Muavija čuo da se Alija spremio sa velikom vojskom, a vidjet ćete koji su to, dakle, koji su to brojke najvojnika, spomenut ćemo i kasnije, inšala. Muavija zatraži mišljenje od Amra ibn Asa radijallahu anhu, pa mu kaže: "Amr, i ti ćeš, kaže, predvoditi svoju vojsku. Isto kao što Alija predvodi svoju, i ti izađi sa svojom vojskom." Jedna stvar. Druga stvar, vidiš, kaže, da je nakon bitke oko Devi ostalo je nešto, kaže, malo, sasvim oni koji mogu da se suprotstave. I ovo je, kaže, tvoja šansa da iskoristiš ovu priliku, onaj protiv Alije radijallahu anhu. Zatim je napisao Muavija
vojskama po Šamu, sakupljajući vojske. Isto kao što je Alija pripremio vojsku, Muavija je pripremio svoju vojsku. A što sam malo prije spomenuo, dakle, predaju od Ebu Israila, od Hakema ibn Ejne, kažu njegovoj vojsci je bilo 80 i oni koji su učestvovali na Bedru i 150 oni koji su dali prisegu ispod drveta, to jeste na Hudejbi. Od Habe Laranija se prenosi, kaže, kad je došao do Riqi, zastao je, kaže, u mjestu Balbah sa strane Eufrata, tu je ulogorio svoju vojsku, a onda je Ali, kaže, prišao jedan od monaha iz obližnjeg manastira i kaže on Ali, ima, kaže, kod nas, odnosno imamo knjigu u manastiru koju smo naslijedili sa koljena na koljeno od Ise ibn Marijema. A pisali su i, kaže, njegov prijatelj. Pa između ostalog on tu spominje kako je, dakle, u toj knjizi spomenuto da će doći vjerovjesnik među nepismene Arape, da će suditi među njima na pravedan način, da će na loše uzvraćati dobrim, da će spajati rodbinske veze, naređivati dobro, sprečavati zlo i tako dalje. I onda između ostalog spominje da je nagoviješteno da će iz te vojske koja krene nakon njegove smrti doći ljudi sa te strane Eufrata da se bori protiv druge skupine. Kaže, pa ja želim da budem sa tobom Alija. Međutim, ove predaje nemaju potvrde i još neke od predaje koje ćemo spomenuti, koje se danas mnogo koriste, čak što više promiču se kroz udžbenike i pravi se seminari, pravi se takmičenja, svašta nešta, a informacije nisu tačne. Ko piše istoriju? Ko piše? Pobjednici. Pobjednici uvijek pišu istoriju. Kod nas ko je pisao istoriju? Kažu, žene gore ne čuju. Je li do mikrofona? Sad se čuje. Dobro. Zatim je Alija radijallahu anhu poslao Zijada ibn Nadra al-Harithija sa 8000 vojnika, a Šurejha ibn Hanija sa 4000 vojnika i rekao, idite ispred mene prema Šamu, a ja ću kada doći sa svojim vojskama. Pa su onda Alija radijallahu anhu prešao u Eufrat i ove su vojske trebale da krenu preko naselja Anata. Kaže, onda se pobojali od mnoštva vojske Muavine radijallahu anhu, pa su otišli sasvim drugim putem da zaobiđu. Kad se približili Sifinu, tamo gdje će susreste vojske, Alija radijallahu anhu došao. Kaže, Alija, kako to? Kaže, ja sam vas poslao da budete, dakle, ispred mene, ja došao, kaže, prije vas. Kaže, mi smo se bojali da se ne susretnemo sa Muavinom vojskom, a nas nije dovoljno da se borimo. Kaže, pa im Alija, ona je oprostio taj njihov onaj čin. Alija radijallahu anhu je najčešće izdvajao kao vojskovođu Eleštara, Eleštara Enahija. O njem će biti kasnije priče, dakle onaj kad se bude završavao hilafet Alije radijallahu anhu, kaže, pa je naredio njemu i Šurejhu da ne počinju bitku sa Muavinim vojskama, nego im rekao, kada dođete, nemojte, kaže, odsjesti tako daleko kao da se bojite, nemojte, kaže, tako blizu kao da hoćete da počnete rat. Nego, kaže, osjednite na mjesto da budete onako, dakle, na nekoj normalnoj udaljenosti od Muavine vojske. I nemojte započinjati bitku protiv njih. Ebul Aver Sulemi je predvodio vojsku od Muavije. I prvog dana kad se susrele ove vojske, dakle, bilo je samo natezanje, znate kad se konji natiraju pa se vrati i tako dalje, napita situacija, ali do bitke nije došlo. Drugi dan je također Eštar predvodio vojsku, Ebu El-Aver Sulem je predvodio vojsku od Muavije. Susrelo se, kaže, vojske, ali je već došlo do malo nategnutije situacije. Muavijina vojska je osjela na mjestu gdje je bila voda, ali na vojska je osjela na uzvišenim mjestima na Sifin. Trećeg dana je došlo već do početka borbe. U toj borbi je ubijen, odnosno započeto time što je ubijen Abdullah ibn Munzir al-Tanuhi. Bio je jedan od poznatih konjanika, stanovnika Šama, a ubio ga je Zabijan ibn Amare al-Temimi. I ovo je bilo, dakle, povod da dođe do pravog okršaja, prave bitke između Eštara i Ebul Avara. Međutim, već trećeg dana
Već trećeg dana Alina vojska je osjeti potrebu za vodom, posebno zbog žeđi. Kaže, pa su pokušali doći do vode, Moavine vojske su ih u tome spriječile. Pa su pregovarali sa njima da im se dopusti da dođu do vode, međutim, Moavina vojska je smatrala da nemaju pravo, zbog toga, odnosno tvrdila su, kao što je Velid govorio, ne dajte im vodu, kao što oni izdali onome Osmanu radi Anhu vodu 40 dana, nisu mu dali da izađe 40 dana iz kući. Međutim, četvrtog dana Alina vojska nije mogla više da izdrži žeđ, pa su napali na ovu skupinu Moavine vojske da ih otjeraju sa vode. A onda je Amr ibn As rekao Moavi, nije, kaže, od pravednosti da mi, kaže, pijemo, a da oni budu žedni. Treba im dopustiti. Onda su dogovorili oko toga da se voda dijeli između njih, između jednih i drugih i da se nikom voda neće uskratiti. Nakon toga, kad se Alija priključio svojoj vojsci, dolazi polako do razmjene mišljenja, odnosno dolazi do pregovora o pomirenju. Alija radijallahu anhu je izašao s kojim razlogom? Koji je bio razlog što je Alija izašao? Zbog prisege. A Moavija zbog Osmanove krvi. Dakle, zbog Osmanove krvi. I čitao vrijeme, ovo je trajalo otprilike nekih 7-9 mjeseci na Sifinu, oba dvije vojske. 85 različitih napada sa jedne i sa druge strane je izgubilo život, dakle veliki broj njih, neki kažu da je bilo 60.000 Aline vojske, neki kažu da je bilo 120.000, a da je 40.000 bilo od Moavine vojske, dakle boraca. A da je život izgubilo ih 50.000, neki kažu 40.000. Kaže, dolazilo je, u jednom danu je znalo doći do dvije bitke. Sve dok nije došao kraj Zulhidžeta i onda su ljudi, kaže, poželjali da se, kad se uđe u Muharrem, da se više zaustave bitke. Zatim je, kaže, nastala 37. hidžreska godina. Alija radijallahu anhu svoj stav drži, Moavija drži do svog stava i svako od njih, dakle, stoji sa svojom vojskom, utaborio se na Sifinu, istočno od Eufrata u Šamu. Kažem, borili su se do te mjere da su počesto znali polomiti koplja, popcali bi im špage na lukovima, sablje bi se ili pregrijale od udaraca pa bi se savile, ili bi od udaraca samo se onako polomile. Pa su počesto znali jedni drugi da udaraju kamenjem, da bacaju jedni na druge prašinu. Znalo se desiti da kad nemaju više snage, dvojica koja se hrvu sjednu pored jedan pored drugog, toliko blizu da su puhali jedan drugom u lice, da se odmore pa onda nastavi. Ali fitna. Dakle, fitna. Jer ovdje se radi o desetinama hiljada muslimana. Preko 100.000 muslimana. Ali niko ne odstupa od svoga stava. Kaže, došlo je slanja izaslanika u mjesecu Rebiju Laharu, zatim oba dva mjeseca Džumade Lula i Džumade Lahar, a onda, kaže, ono što je bilo veoma bitno, a jeste da nema, odnosno da nije bilo ni jednog dana da nije došlo do bitke, odnosno do napada. Kaže, borili su se, neki kažu 3 mjeseca, neki kažu 7 mjeseci, neki kažu 9 mjeseci, a Ibn Kathir, rahmehullahu ta'ala, kaže da su, kako saberem, kaže sve habere, sve predaje, borili su se 77 dana. Zbog čega? Zato što, kaže, ni jedna od ovih vojski nisu bili kukavice, nisu bili slabi, naprotiv, svako je bio ubijeđen da je on u pravu i svako je imao dovoljno hrabrosti da napada za naloga drugoga. A onda je, kaže, Moavija, kad je vidio da njegova vojska već oslabila, da je pri kraju snagi, napisao na jednoj strijeli pismo i napisao od Allahova roba savjetnika i palio, bacio u tabor Alije radijallahu anhu i na njemu napisao, vi morate, kaže, znati da će Moavija da razvali Eufrat, da pošalje vodu Eufrata na vas kao vojsku. Kaže Alija radijallahu anhu, nemojte nasjedati, kaže, njegove prijetnje,
on vas kaže samo vara. Zbog čega? Zato što je rat varka. Kaže, pa je Moavija iskoristio priliku i poslao 200 ljudi ko bajgi da kopaju pred Eufratom. Međutim, znaš što znači Eufrat? Razvaliti ili skrenuti onaj vodu na jednu stranu. Kaže, pa se prepali Iračani, dakle Aline vojska, Aline tabor, onda se onaj razbježali. Kaže, sve do mjeseca Zulhidžeta, najviše Alija radijalanhu što je isticao kao vođu je bio onaj Eštare Nahij, a Moavija radijalanhu anhu je, kao sam malo prije onaj, rekao, postavljao je Ebu Leavera Sulemija, a najbolji njegov, najbliži savjetnik je bio Amr ibn As radijalanhu varda. U bitci i počesto znalo doći do sukoba između dvojice ljudi, kad bi se približili jedan drugom, prepoznalo su se da su bili braća po majci. Znalo se desiti da udara, odnosno da napada brat na brata, da blizak udara na bliskoga, a u jednoj od tih, dakle onaj, tih pohoda, Moavija radijalanhu udario je na svoga sestrića. Ali radijalanhu je u jednoj od tih, dakle, pohoda jednog dana odredio svoga sina Muhameda ibn Alija ili ibn al-Hanefije. Sa njim se sakupla, kaže, jedna velika vojska, pa su ona izašli na polje. A onda je zatražio predvodnik vojske od ovoga Muavije radijallahu anhu arda, Ubejd ibn Zijad, zatražio od Muhameda da mu izađe na dvoboj. Pa ih Alija pitao, koga, kaže, poziva na dvoboj? Kaže, tvoga sina Muhameda. Kaže, pa on izašao, Alija pred njega, kaže, sine Muhameda, vrati se, jer znao je da mu se neće moći suprotstaviti. A ovoga Ubejdullaha, mi ćemo ga kasnije spomenuti, onaj, kad bude došlo vrijeme ubistva Huseina radijallahu anhu. To je, kaže, potrajalo dugo vremena, danima, dok nije došla jedna od tih teških sedmica. I onda sedme noći na s četvrtka na petak došlo je do teške bitke ili noć koja se zvala Lejletul Harir. To što su se borili po čitav dan, te noći je nastavljena bitka i niko nije posustao, niti je neko htio da odustane. Kaže, toga jutra, u petak ujutro, Alija radijallahu anhu je stao i zamolio Allaha te bareke ve taala, pa rekao, gospodaru moj, nakon što ga je pohvalio, onako kako to Allahu subhanahu wa taala dolikuje u dugom, dakle ona je uvodu u dovu, pa kaže, gospodaru moj, ako, kaže, mi pobjedimo naše neprijatelje, nemoj nam, kaže, dozvoliti da pređemo granice, da činimo nered, nego nas uputi na pravi put. Ako, gospodaru moj, kaže, podariš pobjedu njima, meni podari šehadet, a ostale moje prijatelje sačuvaj od fitne. Zatim je Alija radijallahu anhu krenuo sa vojskom, on je predvodeći, na desnoj strani je bio Abdullah ibn Budejl, a na lijevoj strani Abdullah ibn Abbas. A Karije je predvodio Amar ibn Jasir radijallahu anhum. Za njim zajedno Kajs ibn Sa'd. Pisci Sire kažu da je Alija radijallahu anhu na Sifinu u dvobojima ubio preko 500 ljudi. Kaže, u toj više navali vojska, Alija radijallahu anhu je prozivao na dvoboj jednu, pa drugog, pa trećeg, pa četvrtog, pa petog. Onda je Amr ibn As rekao Moaviji, kaj Moavija, mislim da je red da ti, kaže, izađeš da se suprotstaviš, on se, kaže, umorio. Arabi kažu, uvejlek ili uvejhak, teško tebi, ili fekaletke umuke, težak mater bio, dakle, dok te je mati nosila, težak bio. To je način njihove psovke. Dakle, ona nema psovku u nas, to što u nas ovdje, dakle, krpe i laju, nego kod Arapa to ima sasvim drugačije. Na primjer, Allah te prokleo brkove, Allah te prokleo oca, to je kod njih psovka. I on njemu kaže, thakaletke umuke, kaže, težak ti svoje majci bio, ti, kaže, nećeš ništa drugo osim da ja, kaže, poginem i da ti, kaže, budeš halifa u Šamu nakon mene. Ti, kaže, dobro znaš da se Ali niko nikad nije suprotstavio, Allah nije ubio. I nikom se ne može suprotstaviti da neće, kaže, pasti ispred Alije. Dakle, Moavija je priznavao snagu Alije radijallahu anhu varda. Kaže Alija radijallahu anhu, kad god bi nekoga ubio, bilo bi mu teško, vratio bi se u tabor i tražio oprosta od Allaha,
a istovremeno traži oprosta za onoga koga je već oborio mrtvoga. U jednom od tih napada, kaže Abdullah ibn Budejl, je salomio vojsku od Habiba ibn Meslemi. Habib ibn Meslemi je predvodio vojsku od Moavije, jedan od vojskovođa. Kaže, do te mjere da je se otvorila vojska i da su već bili blizu nadomak Moavije radijallahu anhu varda. Kaže, a onda se Moavina vojska vratila je protu napad, pa se približili ponovo one Ali. Do te mjere da su strijele padale pred Aliju. Pa kaže njemu, jedan od njegovih sinova, Hasan i Husein i Muhammed ibn Hanefija su bili sa njim. Kaže im jedan od sinova, kaže, babo, bilo bi kaj dobro da malo, kaže, požuriš. Kaj sine, od čega? Jel čemu? Kaže, ono što je propisano, bit će. Jer Alija radi Alanuh je znao da će on biti šta? Pobjednik. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio neke stvari koje će desiti nakon Sifina i koje će bila naznaka da je Alija, a spomenut ću mi inšala večeras. Kaže, sine, neću, kaže, ništa ni požuriti, ništa nešto odgoditi. Sve je ono, kaže, što dolazi u svoje vrijeme. Kaže, Muavija radijallahu anhu je rekao Amr ibn Asu, danas ko se strpi, sutra će se, kaže, ponositi. Kaže, Amr, istinu si rekao. Kaže, Muavija, ja sam postigao hajr ovoga dunjalka, nadam se da ću postići hajr ahireta. Jer svako od njih je bio uvjeđen da je u pravu. Muavija radijallahu anhu je imao 5 safova vojske koji su bili povezali onaj čalmama, nakon što se motao oko glavi, i rekli su da neće posustati, odnosno da neće se sustegnuti, da se neće vratiti. Amar ibn Jasir je bio u Alinoj radijallahu anhu vojsci i on je poginuo u ovoj bitci. Amar ibn Jasir je obavješten od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je došlo mnogo predaja na različitim, dakle, lancima, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ubit ćete skupina koja je već se odmetnula od muslimana, to jeste koja su prostavila halifi muslimana. Amar ibn Jasir, on je govorio počesto, niti žali za Osmanom, niti mu je bilo drago što je Osman poginuo. Ali je znao reći, ako se sjećate prošli put kad smo govorili, da je Osman bio kriv, odnosno da mu je on onaj nosio dušu to što je Osman znao bičevati radi njihovih prijestupa i toga sličnoga. Amar ibn Jasir je bio već oronuli starac, kada bi uzeo koplje, ruka mu drhtala zbog starosti, ali je govorio, tako me Allaha, borio sam sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem 3 puta u velikim bitkama, a ovo mi je, kaže, 4. Tako me onoga u čijoj ruci moja duša, kaže, kada bi nas udarali da nas protjeraju do Hedža, ja, kaže, znadim da je naš vođa na istini, a da su oni na dalaletu. Pa su pitali Amara ibn Jasira, je li, kaže, nešto što vam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio, ostavio vasijetu? Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa nam poručio nije, osim ono što je poručio svim ljudima da svi ljudi znaju. Također, u predaju Ebu Hasana Leržeda i neki drugi kažu, pitao sam, kaže, Aliju, je li vam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio neku oporuku? Kaže, tako mi onoga koji je dao da košpica se onaj proklije ili da pšenica rodi, niti ništa što nije dao drugim ljudima, osim razumijevanja onome koje Allah subhanahu wa ta'ala podari u Kur'anu i na ovoj, kaže, sahifi. Šta je, kaže, na toj sahifi? Kaže, na ovoj sahifi je odmazda, odnosno krvarna, zatim oslobađanje roba i da musliman ne smije ubiti, odnosno musliman ne smije biti ubijen radi toga što je ubio nevjernika i da je Medina harem od Thubeira do Theura. Kaže, na dan Sifina, Amar ibn Jasir je rekao, donesite mi kofu sa mlijekom. Jer je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zadnje što ćeš popiti na dunjaluku jeste onaj gutljaj mlijeka, a onda ćeš kaj toga dana biti ubijen. Kaže, kada mu je donešena kofa, nasmio se, pa je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, aharu šerabin šrebuhu leben hina emut, zadnje što ću popiti od ovoga života jeste mlijeko, pa ću umrijeti. Od Ahnefa ibn Hajsa se prenosi. Zatim je, kaže, Amar ibn Jasir navalio na
Muavinu vojsku, a onda mu je, kaže, prišao sa strane Dževi Sekseki i Ebul Gadije El Fazari. Kaže, pa ga Ebul Gadije probao kopljem, a Ibn Dževi mu je odvojio glavu od tijela. Kaže, pa su čuli kako Amr ibn As govori, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ubit ćete skupina koja bude prešla granicu, tj. Koja se bude odvojila od muslimana. Zadnji, kaže, što ćeš popiti od dunjalka jeste gutljaj mlijeka. Kaže, Zulkilaja govori Amru, teško tebi, šta, o čemu ti kaj pričaš, Amr? Pa je, kaže, Amr rekao, innehu se jerđa i lejna, kaže, ovo će se, kaže, sve vratiti na nas. Nakon toga je, kaže, i preselio Zulkilaja, a onda je, kaže, Amr rekao Muavi, kaže, ne znam čemu da se više onaj radujem. Da li to što je ubijen Amar ili Zulkilaja? A onda je, kaže, sin Abdullah ibn Amr ibn As rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, taqtuluke al-fiyatul baghiye, ubit ćete stranka koja se odvoji ili skupina koja se odvoji od muslimana. Kaže Muavije Amru, Amr, hoćeš li, kaže, ovoga svoga luđaka zaustaviti, kaže, čuješ šta priča. Amara ibn Asira nije ubio osim onaj koga je doveo. Dakle, ovdje Muavija je izokretu značenje hadisa. Zatim su, kaže, došla, svako malo neko je dolazio u Muaviji i govorio, ja sam ubio Amara ibn Asira. I ta dvojica koja su ga ubili, radovali su se plijenu koji će da uzmu od njega. Seleb ili plijen, ono što se nađe na ratniku, je od čega? Od njegovog štita, dakle njegovog oklopnog odjeće i njegovo oružje. Pa kaže Abdullah ibn Amr, kaže, čuo sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao da će i ubice i oni koji uzmu njegov plijen u vatri biti. Dakle, nijete se čemu radovati. A onda su, kaže, došli kod Muavije ova dvojica, Ibn Džewi Sekseki i Ibn Ferazije, Ibn Fezari, pa kaže, nas dvojica smo, kaže, ubili Amara ibn Asira. Kaže, šta je zadnje rekao? Kaže, zadnje što je rekao, ja Hašim ibn Utbe. Kaže, Hašime, kreni, kaže, sa mnom. Dženet je ispod ili u sjenkama kopalja. Smrt je na vrhovima kopalja, a dženetska vrata su otvorena, hurije su, kaže, već spremne. Danas će se, kaže, sresti sa svojim voljenima, sa Muhammedom i njegovom grupom. Zatim su, kaže, njih dvojica navali na Muavine vojske i tu je bilo zadnji njihov napad i tu su poginuli. Kaže Abdullah ibn Amr ibn As, kaže, oče, ubili ste, kaže, ovoga čovjeka danas, a ti znaš da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dok su, kaže, gradili mesdžid, da je svako džami Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svako je nosio kamen po kamen, ciglu po ciglu, Amar je nosio dva kamena ili dvije cigle, pa je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i brisao mu prašinu sa lica, pa je rekao, teško tebi, sine Sumejin. Danas kad je svi ljudi kad nosi kamen po kamen ili ciglu po ciglu, a ti nosiš dvije po dvije, hoćeš, kaže, veću nagradu. Teško tebi, zna da će te ubiti, kaže, skupina koja se odvoji od muslimana. Ili fijetun balije, to jeste odmetnuta skupina. Kaže, Muavija pita, jel čuješ ti kaj šta govori tvoj sin? Kaže, govori tako i tako, onaj, da će ga ubiti odmetna skupina. Kaže, ti si samo star čovjek, prenosiš, kaže, hadisa i još uvijek se vrtiš, kaže, u svojoj, onaj, u svojoj mokraći. Mi nismo, kaže, ubili Amara. Amara je ubio onaj koga je ovdje doveo, to jest aludirajući na Aliju radijallahu anhu wa arda. U hadisu od Abdullah ibn Mesuda se prenosi da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je govori Amaru, idha ihtalafa an-nasu kana ibn Sumayyah al-haq, kad se ljudi, kaže, raziđu, sin Sumejin će biti na strani istine. Halal, tu samo se ponavljaju onaj predaj hadis isti, pa ćemo preskočiti. Kraj bitke je već bio kada Muavina vojska više nije mogla da izdrži napade, jer je Alina vojska bila mnogobrojnija.
Sablje su popucale, koplja su polomljena, strijela je nestalo, lukovi su popucali, a onda su, kaže, Iračani odlučili da zadaju posljednji udarac Muaviji i njegovoj vojsci. A onda u toj takvoj zbrci, i pred, dakle pred sami kraj ili na izdahu snaga, Amr ibn As kaže Muaviji, Muavija, uzdignite, kaže, mushafe, odnosno uzdignite, kaže, Kur'an i zatražite da se, kaže, sudi po Allahove knjizi između ove dvije skupine zbog problema na koji se pozivaju. Alija radijallahu anhu je bio normalno svjestan da se radi onaj o nemogu, odnosno o prevari, ali je bio obavezan da prihvati suđenje po Kur'anu. Kaže, neki su rekli, ja emir al-mu'minin, hoćemo li, kaže, sačekati da se ovi, onaj, da ovi pobjegnu pa da šaljemo onda mi, kaže, sablje za njima. Kaže, Alija radijallahu anhu, oni su, kaže, ponudili primirje, mi, kaže, primirje moramo prihvatiti. Kad su uzigli mushafe na vrhove kopalja, ili u zrak su podigli mushafe, zavisno od predaja, Eštar je već, kaže, bio u bitci, a oni koji će poslije se pojaviti kao Haridžije, oni su tražili od Alije radijallahu anhu da prekine sa bitkom, da se sudi po Kur'anu. Kaže, pa je poslao Jezida ibn Hanija po Eštara i rekao mu, Eštare, vrati se, prekini sa bitkom. Kaže, Eštar, ostalo mi je, kaže, još malo da salomim Muavijinu vojsku, vrati se neću. Kaže, pa se ibn Hani vratio, Jezid ibn Hani se vrati, kaže, Ali, on neće, hoće da završi sa ovom vojskom. Kažu Haridže, Ali, a ti si ga kada je poslao da se bori, odnosno vidiš ga da ga ti pripremio za bitku. Kaže, Alija, jeste li, kaže, vidjeli svi, odnosno je liko vidio da sam ja nešto sa njim tajno pričao, ili ste, kaže, vidjeli svi da sam kada je poslao pred svima i čuli ste da sam ja poslao glasnika da ga pozovi. Kaže ovako, recimo, Aqbili leje fe inel fitnete kad vakat. Dođi odmah, fitna se, kaže, još više proširila. Jer je Alija vidio da u njegovom taboru ima oni koji se već cijepaju u vojske. Kaže, Eštar je ostavio borbu, pa se vratio, a onda se on obratio Iračanima, kaže, o stanovnici Iraka, najgori narode, najslabiji, kaže, narode. Onog trenutka, kaže, kad ste došli do vrhunca da ih pobijedite, oni su, kaže, podigli mushafe na koplja. Tako mi, kaže, Allaha, a oni su, kaže, te mushafe zapostavili i sunnet sa kojim je, kaže, došao. Nemojte im se odazivati. Pustite me jer ja, kaže, osjećam da ću ih u ovom trenutku i pobijediti. Kažu, onda su oni rekli, niti ćemo se, kaže, pokoriti tebi ni tvome prijatelju. Kojemu je prijatelj? Alija. Dakle, ni tebi ni Aliji. Tebi ćemo, kaže, ubiti, Aliju ćemo, kaže, smijeniti. Biće onako, kaže, kako mi kažemo. Kaže on njima, vi mi, kaže, više ličite na kokošije nokte. Niste vi, kaže, oni koji će da odgajaju generacije, će da predvode generacije. Kad je daleko vi bili, odnosno, bojde lekum, Allah vas udalio kao što je udalio narode nepravedne prije vas. Kaže, pa su oni njega vrijeđali, on njima odgovarao, onaj, dok nije Alija radijallahu anhu, dakle, ubijedio ga da mora doći do primjernosti, da mora prihvatiti suđenje po Kur'anu. Kaže da su oba dvije skupine po nekim predajama glavu izgubilo 70.000 muslimana. Neki kažu da je 40.000 stanovnika Šama, neki kažu da je 20.000 od stanovnika Iraka. Allah najbolje zna. Kaže, bilo je 85 bitaka ili napada, neki kažu 90 različitih napada. Bitka je trajala 7 ili 9 mjeseci. Neki kažu 110 dana, a Ibn Kathir sam malo prije spomenuo, kaže, trajala je, kako saberem, kaže, sve predaje 77 dana. Toliko je bilo mrtvih da nisu imali vakta da ukopavaju čovjeka po čovjeka, nego bi jedan kabur ukopali po 50 ljudi. Ebul Jeman prenosio Safana Ibn Amra, kaže, od Šamljana je bilo 60.000, glavu je izgubilo 20.000, a od Irakčana je bilo 120.000, a izgubilo je glavu 40.000, Allah najbolje zna. U hadisu od Ebu Hurere se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće nastupiti dan sve dok se ne sukobe dvije velike skupine. Među njima će poginuti mnogo muslimana,
a pozivat će se na jednu stvar. To jest svako će tražiti svoj hak. Alija će tražiti prisegu, a Muavija će tražiti onaj osvetu ili odmazdu za Osmana radijallahu anhu. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu da Ebu Sa'id al-Hudrija, neće se desiti, kaže, sudnji dan, sve dok se ne pobiju dvije velike skupine muslimana, pozivat će se na istu stvar, a onda će, kaže, između njih se pojaviti treća skupina. Protiv nje se boriti ona skupina koja bude bliža istini, to jeste Alija radijallahu anhu, protiv Haridžija. U hadisu od Ibn Mesuda kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, snaga Islama će nestati nakon 35 ili 36 godina. Ako, kaže, budu uništeni, bit će na taj način. A ako onaj ponovo uspostavi, vladat će 70 godina. Kaže Omer radijallahu anhu, Allahov poslaniče, od onoga što je bilo se računa, od onoga što je ostalo, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od onoga što je ostalo. Od Mesruka se prenosi od Abdullaha da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, snaga Islama će nestati nakon 35 godina. Ako se, kaže, dogovori, poješće dunjaluk, odnosno iskoristit će, konzumirat će dunjaluk 70 godina i to uživat će u njemu. A ako se, kaže, oni posle toga sukobi, desit će se njima ono što desilo narodima prije njih. U predaji kod Ibrahima Tejmije kaže, rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, snaga Islama će biti sve dok ne bude ubijen čovjek od Beni Umeje, to jeste Osman radijallahu anhu. Kaže u drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio pozvan na dženazu nekog od Ansarija, sjedeći čekajući dženazu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta će biti sa vama kad se sukobe dvije generacije? Kakva će biti vaša situacija u Islamu? Kaže Ebu Bekr, hoće li, kaže, to biti u umetu čiji je Bog jedan i jedan vjerovjesnik? Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da. Kaže Allahov poslanik, hoću li ja to doživjeti? Kaj nećeš. Kaže Omer, hoću li ja? Kaj nećeš. Kaže Osman, hoću li ja? Kaže, da. Zbog tebe će, kaže, fitna i nastati. Kaže Omer ibn Abbasu, kako će se razići kada im je Allah, kada im je Bog jedan, kada im je jedna knjiga, jedna im je vjera? Kaže Abdullah ibn Abbas, doći će, kaže, ljudi koji neće razumjeti Kur'an, isto onako kako ga mi razumijemo. Kaže, pa će se razići, a onda će doći do velike onaj bitke, pa je Omer onaj prihvatio njegove riječi. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, molio sam svoga gospodara da mi ne uništi ummet sa totalnom sušom, pa mi je udovoljio. Zatim sam, kaže, zamolio Allaha da mi ne uništi ummet sa neprijateljem mimo njih nekoga, to jeste dušmana. Kaže, pa mi je Allah udovoljio, a onda sam zamolio Allaha da jedni drugi ne napadaju, pa mi, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala nije udovoljio. Zatim su se ove dvije skupine, i Alina i Muavina, upustile u pregovore o primirju. Između ostalog, da svako od njih pošalje dvojicu svoga predstavnika, da se ti predstavnici dogovore, pa je Muavija poslao Amra ibn Asa, Alija je htio da pošalje Abdullaha ibn Abasa i kaže ibn Ketir da ga je Bog doposlao. Nego su ovi, Al-Qura ili Kari, ili ti učači, kako su ih nazivali posle iz kojih će, dakle, pojaviti skupina Haridžija, tražili da to bude Ebu Musa el-Ešari, a da ne ide Abdullah ibn Abbas radijallahu anhum. Kaže, pa su onda stanovnici Jemena stali na njihovu stranu i rekli, uistinu je Ebu Musa Ešari takav, on uvijek istišava fitne i nije za borbu. Ebu Musa Ešari se bio odvojio već, on nije bio učesnik u vojskama, pa su, kaže, otišli kod njega i rekli mu, došlo je do primirja između dva tabora, Muavinu i Alinu, kaže, alhamdulillah. Kaže, tebi su odabrali da budeš predstavnik Alije, kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zatim su ga, kaže, odveli kod Alije radijallahu anhu, a onda su, kaže, napisali ugovor između sebe, pa kaže, ovo što je presudio Alija ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin, kaže Amr ibn As, da je on Amirul Mu'minin, ne bismo se, kaže, mi borili protiv njega. Događaj kao što se desio kad na Hudejbiji, dakle, isto sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i mušricima. Nego, kaže, napiši ovo što se dogovorio Alija ibn Abi Talib. Zatim, kaže, naveo je kao dokaz priču sa Hudejbije, kad stanovnici Mekke nisu prihvatili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanika, nego su rekli, napiši, ovako je dogovorio Muhammed sin Abdullahov, pa je, kaže, pisar napisao.
Ovako se kad dogovorili Ali ibn Abi Talib, Muavija ibn Abi Sufjan, da je Alija, da Alija predstavlja stanovnike Iraka i oni koji su sa njima od njegovih, dakle, pomagača od muslimana, a Muavija od stanovnika Šama i oni koji su sa njim od vjernika i muslimana. Da ćemo, kaže, prihvatiti Allahov sud, njegovu knjigu, i da ćemo živjeti dok nam Allah dadne života, a umrijet ćemo kad nam Allah dadne smrt na tome. A kaže, ono što potpišu Ebu Musa, Lešar i Amr ibn As, to će biti za onaj praksu za sve one koje oni predstavljaju. Zatim su, kaže, uzeli i od jednog i od drugog tabora prisege da će svako podržati ovaj ugovor i da mu se neće niko suprotstaviti. Kaže, dogovorili su se da to bude na mjestu Dometu Džendel i to u mjesecu Ramazanu, da dođu sljedeće godine i da se taj ugovor tu potpiše. Ali da se izmijene, odnosno da se postavi detalje ugovora. A ako ne uspiju, da onda sačekaju još godinu i da dođu drugog Ramazana. Dakle, 38. godine, ako ne uspiju na 39. godini, ponovno da dođu da se potpiše taj ugovor. Kaže, nakon toga što se, što se dogovorilo ove dvije strane, onda je svako uzeo svoje mrtve da ukopava. Kao što sam malo prije spomenuo, po 50 je znalo da stane u jedan kabur, a između ostalog Muavija je uhvatio jednog od tih momaka, Amra ibn Eusa, pa kaže, Muavija je htio da ga ubije, on kaže, nemoj mu ubijati, ti si moj dajđa. Kaže, kako sam ja tvoj dajđa? Kaže, mati mi je Umu Habibe, žena Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam njen sin, a ti si joj brat. Kaže, pa ga je Muavija pustio. Dakle, do te mjere je fitna bila da čovjek nije mogao prepoznati svoga sestrića. Ešas ibn Kajs je prošao pored skupine Benu Tamima, pročitao im je ovo što je, dakle, onaj dogovoreno, pa je Džerir, odnosno Urve ibn Uzejna ili Urve ibn Džerir, Uzejna mu je mati, i on je bio od plemena Benu Rabija ibn Hanzale i brat od Ebu Bilala ibn Mirdasa ibn Al-Džarira, pa kaže, kako ćete vi, kaže, prihvatiti da u Allahove vjeri vam sude ljudi? Zatim je, kaže, udario Ešasa ibn Kajsa njegovu na jahalcu, pa se, kaže, Ešas naljutio, a onda je došao Ahnaf ibn Kajs i skupina od njegovih predvodnika da se izvinu Ešasu ibn Kajsu zbog tog događaja. Kaže, Haridžije su tvrdile da ne može presuđivati Abdullah ibn Vehb Rasbi, pa kaže, kako ćete presuđivati ljude, kako da uzmete ljude kao sudije kad je Allahova knjiga sudija. Kaže, Alija radijallahu anhu je naredio da se okupe svi ljudi iz te skupine Haridžija, a bilo ih je 12.000. I on kaže, okupite se i neka svi donesu sa sobom mushafe. Dakle, svako nek donese Kur'an. Ko nema Kur'ana, nek ne dolazi. Kaže, pa je Alija radijallahu anhu donio veliki mushaf i postavio pred njih i onda ga udaro i govorio, počni, kaže, sud ljudima, ljudi se razišli. Počni, kaže, sud ljudima, ljudi se razišli. Kaže on njemu, Alija, tu je, kaže, samo rečence pisane tintom po papiru. Kaže, pa vi tražite da vam, kaže, on sudi. Ko će vam, kaže, drugi sud nego ljudi. Kaže Alija radijallahu anhu, ako se vi, kaže, bojite između njih dvoga čovjeka i žene da će doći do raskola, pošaljite sudiju ili predstavnika iz njegove porodice i jednog iz njene porodice, a ako oni budu htjeli da postignu ugovor, Allah će im, kaže, dati uspjeh u tome. Kaže, ummet Muhammeda ili Muhammedu ummet sallallahu alejhi ve sellem je mnogo većeg hurmeta i svetosti nego što je brak čovjeka i žene, pa je Allah subhanahu wa ta'ala naredio da se pošalju predstavnici, preče da se, kaže, pošalju i da se prihvati predstavnici od jednog i od drugoga tabora. Kažu, Alija, ti si skinuo sa sebe košulju koju ti Allah odjenuo i uklonuo se od sebe ime koje ti Allah darovao. Kaže, znate li vi na Hudejbiji da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, piši, a ko je pisao? Ko je bio pisar na Hudejbiji? Alija radijallahu anhu. Kaže, bismillahirrahmanirrahim. Kaže, mi ne znamo, kaže, milostivog samilostnog, nego piši bismika Allahumme. U ime tvoje Allahu ili gospodaru. Kaže, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, briši to što sam rekao, napiši bismika Allahumme. Kaže, pa su rekli, ovo što je dogovorio Muhammed Rasulullah, pa su rekli, da znamo da stika i poslanik, mi se ne borili protiv tebe. Kaže, briši. Ovo je rekao kaj Muhammed sin Abdullahov.
Onda kaže, ko sam ja da ne promijenim ono što zahtijevaju, onda ja nisam njihov onaj halifa, da nisam emirul mu'minin. Kaže Alija radijallahu anhu, kad se izdvojila ova skupina Haridžija, kaže Alija je postavio dakle njima šartove. Naše i vaše onu, kaže, što ste vidjeli. Sve dok se ne budete odvajali od Muhameda, odnosno od Muhamedovog ummeta, sallallahu alaihi wasallam, naše pravo je da vi ne prosipate ničiju krv na nepravedan način. Nemojte onaj presjecati putove, to jest nemojte biti drumski razbojnici i nemojte zimijama uskraćivati njihovo pravo. Dakle, zimije, to jeste oni koji nisu muslimani u muslimanskoj državi. A kaže, ako bilo šta od toga uradite, Alija radijallahu anhu kaže, znajte da između nas i vas rat. Došla je već sljedeća godina. Te godine se susreli Ebu Musa el-Ešari i Amr ibn As u Deometul Džendel, kako je bilo dogovoreno, 38. godine. Te godine, odnosno svako od njih je poveo sa sobom po dogovoru 400 pratilaca i onda su ponovo ušli u onu istu raspravu, dakle da je ne ponavljamo, sve se iste rečenice ponavljaju, a to jeste da Alija radijallahu anhu, Ebu Musa tvrdi da Alija radijallahu anhu ima veće pravo da je prije ušao u islam on od Muavije, od njegova oca, i da Alija radijallahu anhu zbog svoje bliskosti sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. A onda je Amr ibn As rekao da Muavija radijallahu anhu ima pravo, odnosno da traži onoga ubice Osmana radijallahu anhu, i to je bila taška razdvajanja. A onda su se, kaže, dogovorili da svako, dakle, kako se kaže, uzme titulu onoga koga predstavlja. Pa je Ebu Musa trebao da kaže, ja onaj danas svrgavam Aliju radijallahu anhu, više njegovu smjenu, on nije više halifa, a to je trebao da uradi Amr ibn As za Muaviju. Kaže, pa je onda ustao Ebu Musa el-Ešari pred oba dva tabora i Alinim Muavinim i rekao, o ljudi, kaže, mi smo se složili oko jedne stvari, ona koja će biti najbolja za ummet i da se više onaj, da više ne padaju muslimanske glave, odnosno da više se muslimani ne ubijaju. Ja, kaže, danas smjenjujem Aliju i Muaviju. A zatim se, kaže, klonu, onda je ustao Amr ibn As, pa se zahvalio Allahu, Allah pohvalio ga, onda kaže, čuli ste ono, kaže, što ste čuli, oni, kaže, svrgnuo svoga prijatelja, a ja, kaže, svoga postavljam za halifu, jer je on u istinu onaj koji može zastupa pravo Osmana ibn Afana. Kaže, pa je teško to palo Ebu Musi el-Ešari radijallahu anhu, onda je se, kaže, razmijenili su njih dvojica teške riječi. Nakon toga dolazi do većeg iscaja Haridži, ali inša Allah, to mi ćemo sljedeći put. Wasallu Allahum ala sayyidina wa nabina Muhammad, wa Muhammad, jazakum Allahum khairal jazak. كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصف تأتي